Opština Golubac svoj razvoj vidi u turizmu, poljoprivredi i razvoju malih i srednjih preduzeća. U posljednjih nekoliko godina realizovano je preko 30 kapitalnih projekata koji će doprineti radu i boljem životu građana. U oblasti poljoprivrede urađena su dva sertifikata geografskog porekla za proizvode, đerdapski med i sir koji se proizvode na ovom prostoru sa nazivom Golubački bareni sir i godišnje se iz budžeta za pomoć poljoprivrednicima iz opštinske kase izdvoji oko 10 miliona dinara. U pripremi je i treći zaštićeni proizvod sa geografskim poreklom i dobit će ga voćni proizvod. Golubačka opština, koja u proteklim vremenima izgubila privredni potencijal, nastoji da obezbedi stabilno mesto na turističkoj mapi Evrope. Uporedo sa tim, Golubac postiče i razvoj poljoprivrede, u prvom redu stočarstva kao podršku turizmu, ali i kao šansu da se spreči ili bar umanji izraženi odliv stanovništva sa tog područja. Iako se za Golubac otvorila velika kapija za razvoj istorijsko-kulturnog, verskog i sportsko-rečnog turizma, ljudi ovdje znaju da se živi od hrane i da poljoprivreda, što potvrđuje i predsjednik opštine dr. Nebojša Mijović, treba da bude u funkciji turizma. U zadnjih 4-5 godina davali smo subvencije za poljoprivredu, pored onih subvencija što daje Vlada Republike Srbije i država, ministarstvo, znači, a mi smo sa lokalnog nivoa uspevali da opredelimo znatan broj sredstava za razvoj stočarstva, za razvoj pčelara, onda pomagali smo i ribarima, pomagali smo i povrtarima i tako da voćarima i tako dalje i tako dalje i mislim da smo to u tome uspeli i ove godine smo izdvojili značajna sredstva. Otprilike godišnje izdvojimo po 10 miliona za razvoj poljoprivrede, računajući da tamo gdje je najpotrebnije damo ljudima da se malo aktivira poljoprivreda. Najviše smo davali, znači najviše subvencija je dobilo stočarstvo, ali su dobijali i ostali, tako da nastavit ćemo sa tim programom davanja dok god bude interesovanja. Predsjednik Mijović dodaje da jedan od programa koji je važan za razvoj ove podunavske opštine je posticaj rađanja trećeg i svakog narednog deteta. Pored programa koje sprovodi država, opština Golubac za svako treće novorođeno i naredno dete izdvaja određenu sumu novca. Pa vi znate da imamo jedan program za rađanje, program koji je namenjen majkama koje rode treće dete i treće i svako naredno dete i da je taj program zaživio veoma dobro u Golubcu i jedna smo od prvih opština koja je uvela taj program, to je negde pre 3-4 godine. I to odlično funkcioniše, imamo na naše zadovoljstvo i prirodni priraštaj povećan u dosta dobrom procentu, a za sada smo isplaćivali majkama svakog mjeseca po 25.000 dinara, znači pomoći, i to će trajati sve dok dete ne napuni 15 godina. Ujedno će majke na taj način steći i neki penzioni uslov da mogu da dobiju neku penziju i da od toga mogu da nastave da žive. Što ne znači da majke ne mogu da se bave i nekim drugim poslovima, da mogu da zarade i na neki drugi način. U oblasti poljoprivrede urađena su dva sertifikata geografskog porekla za proizvode đerdapski med i sir koji se proizvodi na ovom prostoru sa nazivom Golubački bareni sir. U pripremi je i treći zaštićeni proizvod sa geografskim poreklom i dobit će ga voćni proizvod, a sredstvo u iznosu od 25.000 dinara za period od 15 godina za rađanje trećeg i svakog narednog deteta u ovoj podunavskoj opštini dobio i sve veći broj mladih poljoprivrednih parova.